Drago mi što sam danas ovdje u Skoplju i želim da se zahvalim ministru policije na jednom srdačnom dočeku i njegovim saradnicima. Želim da kažem da već u vrijeme tehničke vlade ovdje u Sjevernoj Makedoniji od strane ministra sam bio kontaktiran i da smo taj prvi problem koji smo imali riješili veoma kvalitetno na zadovoljstvo obje države. Također danas smo spomenuli sve ono što predstavlja problem za bezbjednost i BiH i Republike Sjeverne Makedonije. To su nelegalne migracije, kao što vam je poznato, i Sjeverna Makedonija i BiH su pogođene migracijama. Migranti ne žele da ostanu ni u Sjevernoj Makedoniji, ni u BiH, ali nažalost mi smo jedna tranzitna ruta i pred nas se postavlja jedan bezbjednosni izazov, pogotovo u posljednje vrijeme i kada su migranti na neki način postali nasilni, a trgovina ljudima, odnosno krijumčarenje migranata, postao jedan od unosnih biznisa. Također želim da iskažem da naše policijske agencije veoma uspješno sarađuju, razmjenjuju potrebne informacije i da izrazi svoje očekivanje da će ta saradnja biti još bolja u narednom periodu. Kriminal, korupcija, sve ono što ugrožava bezbjednost građana, bezbjednost imovine ili na bilo koji drugi način državu, bez obzira da li se radi o Sjevernoj Makedoniji ili BiH, bit će sankcionisana, neće biti zaštićeni bez obzira da li se nalazi na nekim pozicijama ili ne. I ja i ministar smo spremni da djelujemo sve u interesu građana i institucija koje predstavljamo. Tako da očekujem u narednom periodu, evo dogovorili smo se da već u prvoj polovini godine, ja to očekujem već krajem januara ili februara, ministar dođe u službenu posjetu u BiH, gdje bi trebali da potpišemo protokol o saradnji u oblasti forenzike. Dogovorili smo još neke stvari da obnovimo neke sporazume koji su potpisani 2003. i 2004. godine, sa obzirom na protok vremena, sa obzirom na sve to što čine posljednje vrijeme nova savremena tehnička dostignuća, samim time postavljaju se i novi izazovi pred naše bezbjednosne agencije. Mi moramo biti spremni da odgovorimo. Kao što kriminal i korupcija ne poznaju granice, tako ni bezbjednosne agencije ne smiju biti spriječene da vrše svoj posao nekim granicama, to jeste moramo sarađivati u interesu obje države i to ćemo da radimo. Još jednom hvala ministru i želim da ga pohvalim za dosadašnji rad, jer zaista je pokazao da je čovjek i od riječi i od akcije. Hvala.